Opštinsko, okružno, republičko takmičenje, matematička olimpijada, međunarodno takmičenje matematičara Kengur. To su nadmetanja na kojima su učenici osnovne škole Petar Kočić pokazali izuzetno zapažene rezultate u protekloj školskoj godini. U okviru nastavnog plana i programa, učenici 3. i 4. razreda postigli su izuzetne rezultate, ističe Radinka Simović, nastavnik razrede nastave osnovne škole Petar Kočić. Mogu slobodno da kažem da su deca postigla izuzetne rezultate, a to govore i bodovi koja su deca osvojila. Naši učenici u 3. i 4. razreda, a to je Grubor, ne znam kako se zove, Luka i Malešević Tamara, su i na školskom i na opštinskom takmičenju postigli 100% bodova. Osvojili su 100% bodova, a Tamara je dalje nastavila kao i njen drugar na kenguru, takmičila se u toj disciplini kengura gdje se takmiče, to je na nivou svjetske organizacije. Tamara Malešević, učenica je 4. razreda osnovne škole Petar Kočić, i o svom uspehu kaže. Prošle i ove godine bila sam prvo u opštini sa maksimalnih 100 poena i jesto mi je ponos i matematiku stvarno volim i trudit ću se da nastavim sa dobrim rezultatima. Grozdana Ulemek, nastavnica je matematike čiji učenici ostvaruju zapažene rezultate. Ako imamo na opštinskom takmičenju prva mesta i to sa 100 bodova, onda smo učestvovali na matematičkoj olimpijadi Srbije. Tu su učestvovali ove godine 125 škola osnovnih, a mi smo bili na 3. mjestu Srbije. Ja mislim da je to veliki uspeh i tu decu treba pohvaliti, nagraditi i dati nam malo bolje uslove za rad. Jer mi smo to samo sve uradili kredom i tablom, ničim više. I ja bih se njima zahvalila i ja sam srećna što sam bila nastavnik toj deci. Drago mi je što je Danica završila, čak je sad i upisala matematičku, položila je prijemljenu matematičkoj gimnaziji. Sonja Grubor, učenica 5. razreda, uspešan je mladi matematičar, a na pitanje da li je teško učiti matematiku odgovara. Nije mi teško, matematiku mi predaje nastavnica Ulemek Grozdana, a kod kuće ako mi nije jasno pitam i mamu, pošto ona moja nastavnica, sve mi odlično objasne pa mi uopšte nije teško. Iako je školska godina završena, ovi uspešni mladi matematičari nastavljaju dalje, pa će u narednoj školskoj godini opravdati do sada postignute rezultate uz podršku nastavnice i rukovodstva škole.